Амбасадор Тигањ, Хрватска на 30 мај го одбележува Денот на државноста. Со какви активности ќе се одбележи овој ден во земјава, имајќи предвид дека се уште трае пандемијата? 30. maja Hrvatska obilježava svoj dan državnosti. Na taj dan 1990. godine uspostavljen je Hrvatski sabor, višestranački parlament. Nažalost, evo, niti ove godine zbog pandemije, epidemioloških mjera nismo u prilici proslaviti naš dan državnosti uobičajenim diplomatskim prijemom. Prošle godine smo obišli, posjetili bolnice, bolničko osoblje koje je na prvoj crti obrane od COVID-19 bolesti, a ove godine smo se odlučili obilježiti naš dan državnosti posjetom dječjem domu, domu koji brine o djeci bez roditeljske skrbi, 11. oktobri. To će biti zajednička akcija Hrvatske ambasade i Hrvatskog biznis kluba gdje ćemo jednom prigodnim donacijama podržati osoblje doma, ali i poslati djeci poruku da nisu sami i da nisu zaboravljeni. Хрватска е силен поддржувач на евроинтеграцијата на Северна Македонија и дава континуирана политичка поддршка за отворање преговори со ЕУ. И председателот Зоран Милановиќ на самитот Брдо Бриуни изрази најотворена поддршка за земјава. Меѓутоа, поради билатералниот спор со Бугарија, поврзан со историски прашања, Северна Македонија се уште не може да ги почне преговорите. Дали сметате дека тоа е пречка или предуслов за почнување на преговори, бидејќи Скопје досега ги исполни сите услови што ЕУ ги побара? Znate da Republika Hrvatska generalno podržava proces evropskih integracija Sjeverne Makedonije. Sjeverna Makedonija je provela brojne reforme, od kojih su neke bile zaista i bolne. Zato smatramo da Sjeverna Makedonija zaslužuje otvaranje pregovora što je prije moguće. Očekujemo da će se to dogoditi, željeli bismo da se to dogodi još za vrijeme portugalskog predsjedanja, da se održi prva međuvladina konferencija, odnosno formalni početak pristupnih pregovora. Hrvatska očekuje i potiče i podržava nastavak dijaloga sa vašim istočnim susjedom, s Bugarskom, s ciljem iznalaska kompromisnog rješenja. Također potičemo i nastavak svih reformskih procesa uz konsenzus svih političkih snaga u državi. To je jako bitno. Takav pristup potvrđuje posvećenost vaše zemlje, vašem strateškom cilju, a to je članstvo u Europsku uniju. И Хрватска се соочи со билатерален проблем на нејзиниот пат кон членството во ЕУ со Словенија и какви препораки ќе дадете во врска со ова прашање? Da, i Hrvatska je imala bilateralnu prepreku na svom eurointegracijskom putu, pa moram reći, apsolutno smo imali jedan politički konsenzus, svi politički subjekti u državi imali su jasan cilj i jasno opredjeljenje članstvu u Europskoj uniji i upravo taj cilj dao nam je snagu da se posvetimo dijalogu i iznalasku kompromisnog rješenja i naravno 1. jula 2013. postali smo članica Europske unije. Znači, važno je, i to je poruka i Sjevernoj Makedoniji, imati jasan svoj cilj, posvetiti se dijalogu i činiti sve kako bi se taj cilj i ostvario. Португалското председателство со ЕУ излезе со предлог и прави силни напори Северна Македонија да ги почне преговорите до крајот на јуни. Доколку ЕУ не испорача, односно доколку не се одржат првите меѓувладини конференции со Северна Македонија и со Албанија, каква порака тогаш ќе се испрати кон регионот на Западен Балкан и каков ќе биде кредибилитетот во тој случај на Унијата во регионот? Pa ja bih se fokusirala na sada aktivnosti, na vrijeme sada. Ne bih
promišljala o nekim negativnim posljedicama, niti što bi bilo kad bi bilo. Ono što je sada, to moram reći, to je činjenica da je europska perspektiva zemalja Zapadnog Balkana neupitna. Podsjetit ću samo na vrijeme kada je Hrvatska predsjedala Vijećem Europske unije, kada smo isporučili odluku unatoč pandemiji, kada smo isporučili odluku o otvaranju pregovora za Sjevernu Makedoniju i Albaniju. Podsjetit ću na snažan angažman njemačkog predsjedanja, a i sada na, evo kao što ste i sami spomenuli, portugalsko predsjedništvo Vijećem Europske unije, dokument koji je prošle sedmice prezentiran i Skopju i Sofiji upravo s ciljem iznalaska rješenja u sporu između vaše zemlje i Bugarske i sa ciljem deblokade europskog puta Makedonije. To su sve konkretni potezi, konkretne aktivnosti Europske unije i potpuno jasan cilj posvećenosti Europske unije zemljama Zapadnog Balkana, odnosno politici proširenja zemalja Zapadnog Balkana. Амбасадорке Тигањ, веќе ја споминавте поддршката што Хрватска ја дава во евроинтеграциите на Северна Македонија. Можете ли да ни кажете повеќе детали за размината на искуства во преговарачкиот процес? Какви проекти спроведувате на тој план? Pored snažne političke podrške, Hrvatska pruža snažnu tehničku podršku institucijama Sjeverne Makedonije kako bi bile što spremnije u pregovaračkom procesu s Europskom unijom. Mi kad smo postali punopravna članica Europske unije, znači završili naš pregovarački posao, odlučili smo sva naša znanja, iskustva, studije, ekspertize staviti na jedno mjesto, sačuvati, odnosno aktivirati na način da ih podijelimo sa svim zemljama jugoistoka Europe u njihovom pristupnom procesu. Ujedno je to i naša jasna opredjeljenost i dokaz koliko smo posvećeni i koliko podržavamo sve zemlje regije u njihovom pristupnom procesu. Tako da to činimo različitim instrumentima, uglavnom kroz twinning projekte i moram reći da u Sjevernoj Makedoniji s 14 twinning projekata koliko provodimo, od kojih su neki završeni, neke još uvijek provodimo, da nam ta brojka potvrđuje da smo najaktivnija država članica u pružanju tehničke pomoći institucijama Sjeverne Makedonije. Амбасадорке Тигањ, Хрватска и Северна Македонија идната година одбележуваат 30 години од воспоставувањето на билатералните односи. Како ги оценувате досегашните билатерални односи меѓу двете земји и дали има простор за зајакнување на економската соработка? Bilateralni odnosi Sjeverna Makedonija i Republike Hrvatske su tradicionalno dobri, prijateljski i prilike za unapređenje tih odnosa uvijek postoje, posebno kada govorimo o ekonomiji. Znači, upravo smo zbog toga, Hrvatska ambasada je i inicirala uspostavljanje Hrvatskog biznis kluba, upravo kako bi se potakla ta razmjena, približila tržišta dviju zemalja, ali moram reći da je evidentan interes hrvatskih firmi za plasman njihovih proizvoda na makedonsko tržište, ali s druge strane interes makedonskih firmi za plasman njihovih proizvoda na hrvatsko tržište. Tako da je fluktuacija, interes definitivno postoji i to je nešto na čemu moramo raditi. Međutim, pored tog područja suradnje, Hrvatska i Sjeverna Makedonija, na primjer, imaju sjajnu mogućnost suradnje i u turističke suradnje. Znači, obje zemlje imaju što prezentirati
također da znači i u toj sferi postoji mogućnost da unaprijedimo našu suradnju u kulturi, obrazovanju, zdravstvu, znači zaista jedan širok spektar područja suradnje gdje dvije države mogu raditi. Vjerujem da će i predstojeći posjet predsjednika Pendarovskog Zagrebu sigurno biti sjajna prilika da se razmotri, definira unapređenje naše daljnje bilateralne suradnje. Како го оценувате почитувањето на правата на малцинствата, односно на македонското малцинство во Хрватска и на хрватското во Северна Македонија? И што се презема за унапредување на правата на малцинствата во двете држави? Manjine, naše manjine, je li hrvatska nacionalna manjina, odnosno hrvatska zajednica u Sjevernoj Makedoniji i makedonska u Hrvatskoj su zapravo važan segment i rekla bih bogatstvo naših bilateralnih odnosa. Ja svakako moram pohvaliti napore vlade Sjeverne Makedonije u onom što čine kako bi se poboljšao položaj hrvatske zajednice u Sjevernoj Makedoniji. Ti napori su evidentni i imamo intenzivnu suradnju i sa nadležnim predstavnicima vlade Sjeverne Makedonije u tom području i ono što očekujemo i nadam se da će epidemiološke mjere dozvoliti da što skorije nastavimo raditi, odnosno provoditi sporazum o uzajamnoj zaštiti nacionalnih manjina, a to je kroz održavanje međuvladinog mješovitog povjerenstva, da konstatiramo što je do sada učinjeno i da definiramo daljnje smjernice rada. Амбасадор Кетигањ, ви благодарам за интервјуто за Медиумската информативна агенција. Hvala vam.